ko vas je kuda vukao i za koju cijenu? Da. Prije toga da kažem da predsjedništvo je funkcionisalo po poslovniku radu. To je bilo skup od osam jednakopravnih članova. Predsjedavajući je samo predstavljao predsjedništvo. I predsjednik predsjedništva nikada do tada do Stipe Mesića nije bio biran. To je bila automatska rotacija 15. maja utvrđena po poslovniku i ustavu. Nije trebao biti izbor. Obstruirajući rad predsjedništva došlo je do ovoga o čemu su govorili Vasili Stipe. A što se tiče moja uloga je bila jako specifična. Prvo došao sam izborom svih građana Bosne i Hercegovine. Znači bošnjaka, srba, hrvata, jevreja i svih drugih. I osjećao sam obavezu i dužnost da ih sve predstavljam u predsjedništvu bez pristrasnosti i bez toga da diskriminišem bilo koga. Jako ste pobjedili? A pobjedio sam sa 200.000 glasova Vito. više nego drugoplasirani u, u to vrijeme. Drugo, ovaj, naravno, ja po rođenju jesam Srbini, a ja jesam po pripadnosti uh, toj naciji uh, čovjek koji je rođen u takvoj porodici i ostao sam to. Ali to što sam Srbin, nisam nikada pretvarao svoju profesiju ni tu svoj zanat. Danas, nažalost, veliki, veliki broj ljudi, govorimo o Bosni i Hercegovini, svoju naciju je pretvorio u profesiju, a mržnju u zanat. I na tome dobro radimo 25 godina, što vodi iz katastrofe u još veću katastrofu. A, očekivalo se normalno u jednoj od niza tih podvala koji je planirao režim iz Beograda. Sad kad ste pitali kako je to sve krenulo i kad je nastalo, a, treba reći da je prva iz Jugoslavije izašla Srbija. 90. godine kada je promijenila ustav i ukinula republike 80. i pokrajine. A... Ili 90. Ali vidit ćemo. A, a, a zadržala, ukinula pokrajine. A zadržala? Administrativno se unijela novu autonomiju. Ekonomski i finansijski i sigurnosno se izdvojilo u dobroj mjeri od Jugoslavije i saopštila da će poštovati savezne zakone samo u mjeri u kojoj to njoj treba. I ušla u monetarni sistem i uzela milijon i četiristo hiljada dolara. Milijardu Miljardu i 400 milijona dolara, da. Osamnaest milijardi dinara, mislim, da. Da, da govorimo o dolarima sada. Da, da. Ali zadržala sve svoje predstavnike u saveznim organima u predsjedništvu da bi mogla kontrolisati vojsku dva člana predsjedništva iz pokrajina. U vijeću Republika i pokrajina zadržala poslanike. U saveznom i saveznoj vladi zadržala sve kako bi ostvarila kontrolu. Tako da se može govoriti o tom redoslijedu poteza da je dobro na neki način pomogla Sloveniji da ide iz Jugoslavije što prije. Iako ne zaboravimo da je James Baker došao u Beograd i rekao da Amerika nikada neće dozvoliti raspad Jugoslavije niti nagraditi secesioniste. Srbija je je jedva čekala da ovdje da dobije na većini u predsjedništvu je Slovenija iako je Slovenija i Hrvatska predlagale konfederalni ugovor koji nikada nije bio prihvaćen a kasnije Bosna i Makedonija je predlagala stepenastu federaciju koja nikad nije bila prihvaćena rat tražio se samo nažalost rat i dobijanje vojske za svoju stvar nismo mi Da, rekli odgovor na ove... Da, priti A, pa da. Da. Sticam okolnosti, jel, u predsjedništvu... Predsjedništvo Jugoslavije došao sam sa 36 godina, relativno mlad čovjek. A ne bez I, političkih iskustva? Bili da, ste bio funkcioner za samozinu? Savjeza o mladinu Jugoslavije 1982. godine nakon Vasila Toprgovskog. I očito trebalo je, Između ostalog, zato što je već tada na ulicama Beograda bile stotine hiljade ljudi protestanata, je bio je 9. mart, a mi Studentska smo imali... Studenske demonstracije u je Beogradu. ...plišena revolucija, jele? A mi smo imali sjednice 12. 12. 13. marta, 14. je išao Kadijević u Moskvu, kod Jazova, i 15. marta bio je kraj, kraj kada su iz predsjedništva izašli predstavnici Srbije, Crne Gore, Vojvodine, a smjenjen član predsjedništva sa Kosova. Pritisci, kao i obično, od prijetnjih javnih, anonimnih, pismenih, a, deset dana imate i čak dobro pošteno je napisao Jović lomljenje Bosanca, ovaj, ubićemo, zaklaćemo klasično ono fašističkih kako bi danas mogli da... Dalo se da... to izdržati? Ha pa, izgleda da sam još živ. Možda im još niko nije rekao da nisam. Ali, uh, znate, u tim situacijama čovjek se ponaša uh, kao željezna opruga. Što je više pritiskate, vi imate veći otpor. Jer, uh, naravno, uh, kako bi rekao uh, Martin Luther, dođu situacije u životu jednog čovjeka kada treba da donesete odluku. Ona nije racionalna, nije popularna, jer vam se radi o životu, nije funkcionalna, ali vi ipak morate da je donesete zato što smatrate da je ispravna. I samo u tom jednom našem životu koji je kratak i neponovljiv, ovaj čovjek, se odluči bez uzirana posljedice da ostane dosljedan sebi. Možete u životu izdati i naciju i državu i partiju i narod, ali kad izdate sebe, tada više ne postojite.